sve to kod nas doživljavamo kao seriju materijalnih stvari, kao seriju materijalnih objekata, međutim suštinski gledano, kao što je Tesla rekao, sve u svemiru je sačinjeno od vibracije i od frekvencija, tako. Znači praktično sve je u stanju nekih, to su neke male sitne čestice koje vibriraju i koje čine te, koje se udružuju te neke kompleksne oblike koje mi znamo. U tome suštinski posmatrano mi smo u stvari vibrirajuća polja. Znači današnja fizika kaže da ne postoje čestice, da ne postoje talasi, u stvari postoje polja koje vibriraju i koja se preklapaju. Tako da suštinski gledano i mi smo frekvenca, i mi smo to treperenje, to su takozvani hercijanski talasi, jel tako, oni imaju svoju frekvencu. Naravno postoje druge vrste talasa, mislim skalarnih talasa, to sad nije predmet ove priče, ali generalno mi možemo sebe da posmatramo kao talas, kao frekvencu. To malo abstraktno deluje, ali je vrlo razumljivo, zato što svaka naša ćelija sadrži na svojoj površini neke transportne nosače koje izbacuju, ne znam, natrijum, ubacuju kalijum u ćelije i tako dalje, to stvara naelektrisanje na ćelijskoj membrani. To naelektrisanje na ćelijskoj membrani stvara naravno vibraciju, odnosno stvara magnetno i električno polje, a to stvara u stvari vibraciju. I svaka naša ćelija ima svoju vibraciju, recimo ćelije normalno imaju oko 100 milivolti, jel tako? Imaju obično vibracije između 40 i 60 Hz, mislim, zavisi od, naravno od kiva. Nervne ćelije imaju oko 70 milivolti na elektrisanje, recimo maligne ćelije imaju 10 do 20 milivolti na elektrisanje. Prema tome, koliko god mi sebe ne posmatrali na taj način, mi smo u stvari u suštini jedna velika baterija sa jednim električnim poljem koje se širi oko nas i koje vibrira nekako.